Najstariji mještani Soline pamte da je između dva svjetska rata postojao mekteb na lokalitetu Dolovi. Kako se ovaj lokalitet u historijskim izvorima spominje pod nazivom Babindo kao dio velikog vakufa Gazi Turalibega, pretpostavlja se da je postojao mekteb od vremena Osmanlija. Prvi vjerski objekat u ovom dijelu džemata sagrađen je 1974. godine. Bio je to mešdžid tlocrtnih dimenzija 10 puta 9 metara. Zanimljivo je napomenuti da je mešdžid izgrađen bez saglasnosti nadležnih državnih organa i to kao imamski stan. Općinske vlasti u vrijeme bivše Jugoslavije nisu dozvoljavale gradnju vjerskih objekata u ovom naselju. Zbog naraslih potreba džemata pored postojećeg mešdžida započeta je gradnja nove džamije u proljeće 2007. godine. Uoči Ramazana 2009. godine džamija je bila u funkcionalnom stanju i u njoj se obavljao teravih namaz, a nakon Ramazana završena je i mektebska učionica. Kada sam došao te ratne 1993. godine, ovdje je bio jedan mekteb i imamski stan u prizemlju, tako da se osjećala već tada potreba za gradnju nove džamije, koju smo, evo, sačekavši da se malo smiri to stanje poslije agresije, sa svojim džematlijama sam organizovao izgradnju ove nove džamije. Porušili smo onaj mekteb kojeg su isto sagradile ove džematlije 74. godine. I poslije toga, evo, na istom mjestu sagradili smo ovu lijepu džamiju, nama dragu džamiju. Zbog čega? Zbog toga što su je gradili džematlije Solini svojim sredstvima i zahvalni smo Allahu Dželešanu što nas je počastio da mi budemo ta generacija koja će ograditi jedan dio od onoga čime nas Allah Dželešanu udariva na dunjaluku, da ugradimo za vječnost, za ahiret, jer znamo da nas je Allah Dželešanu odabrao i da će ova građevina, ova lijepa džamija ostati. I kad nas ne bude, u njoj će, ako Bog da, padati se na seđdu Allahu Dželešanu. U njoj će se pričati o dobru, iz nje će izlaziti samo ono što je dobro, a odvraćati od zla. Hvala Bogu, mi smo za kratko vrijeme izgradili, u najljepšoj slozi izgradili ovu džamiju, tako da smo 2009. godine baš ovako uoči Ramazana, prvu teraviju, prvi Ramazan proveli u novoj džamiji, klanjajući sve vaktove i teravih namaze 2009. godine, a zvanično otvorenje džamije je bilo 2013. godine. Prilikom gradnje džamije izabrali smo građevinski odbor koji su nesebično radili, zalagali se, ugradili dio sebe u ovu džamiju, da ne bi možda izostavio neki koji su doprinili svojim fizičkim radom ovdje, ne bi napominjao imena tih ljudi, ali posebno želim da istaknem prijesednika građevinskog odbora rahmetli Hadži Derviša Dedića, koji je prošle godine preselio na Ahiret. Taj čovjek nam je bio okosnica, taj čovjek nam je bio baš prvi u džamatu. Bio je na svakoj radnoj akciji i naravno, ugledajući se na njega, i ostali članovi džematskog odbora su dali svoj doprinos, veliki doprinos u gradnji ove džamije. Molim Allaha Dželešanu da se našem dervišu kao prijesniku građevinskog odbora
imamo još jednog člana koji je preselio na Ahiret, Hasić Fikret, da im se Allah Dželešanu osmiluje i zadovoljan bude sa njima i njihovim radom na ovom kratkom prolaznom životu. Džamija sadrži prostor za klanjanje s mahfilom. U prizemlju se nalazi i učionica koja je povezana sa prostorom za klanjanje i abdesthanom. Na spratu džamije se nalazi stan za imama. Munara je projektovana kao zaseban objekat. Pravougaona osnova džamijskog prostora je 10 puta 9,7 metara, a visina temelja do nosača kupole je 8,66 metara, a od temelja do vrha kupole je 10,25 metara. Kupola se završava krovnom laternom u obliku piramide. Lijevo od ulaznih vrata džamije nalazi se stepenište za uspinjanje na mahfil koje je odvojeno zidom od glavnog prostora za klanjanje. Stepenice mahfila obložene su punim jasenovim drvetom, a ograda na mahfilu izrađena je od stakla s drvenim stubićima. Prednja strana mahfila je ravna bez istaka za mujezina. Mihrab je unikatno projektovan i oblikom i proporcijama u potpunosti odgovara ambijentalnosti ove džamije. Minber i ćurs izrađeni su od punog jasenovog drveta. Ukrasni detalji su specifični i imaju pravilne geometrijske forme. Minber je postavljen uz prednji zid i bočnom stranom naslanja se na desni zid džamije. Ima 7 stepenika okrenutih prema kipli. Munara je projektovana kao zasebna cjelina i ima cilindričan oblik. Krov je kupasta, pri vrhu zaobljena kapa, obložena limom, izrađen prema detalju projektanta. Unutar munare je spiralno stepenište od čelične cijevi 200 mm i stepenice od rebrastog lima. Sa strane je ograda visine 100 cm izrađena od trakastog čelika i kvadratnih cijevi. Visina od temelja do šerefe je 15,74 metra, a ukupna visina od temelja do vrha alema je 22,45 metara. Mektepska učionica nalazi se s desne strane prostora za klanjanje, s čime je povezana širokim vratima. Učionica ima standardne dimenzije i pored klupa, table i audiovizuelnih sredstava, učionica raspolaže i priručnom bibliotekom. Kao imam ove džamije, bio sam zadovoljan sa svojim džematlijama i oni su sa mnom. Ovo govorim da posjetim gledaoce televizije Slon, jer sam ja već prije mjesec dana otišao u penziju, pa je novi imam ovdje, Sanel Efendija i naravno naš glavni imam, Hafiz Efendija Huskanović, zamoli me da dođem da ispričam samo ovaj historijat gradnje džamije, a ostalom vjerskom životu džamije to bi prepustio svom mlađem kolegi Sanel Efendiji. Još jednom želio bih da se zahvalim i ovim putem svojim džematlijama. Bilo je lijepo raditi u ovom džematu. Već evo mjesec dana sam u ovom džematu. Bio sam prethodno imam u džematu Donja Obodnica, također Međlis Tuzla. Po dolasku u ovaj džemat, a nakon dugogodišnjeg boravka Ibrahima Efendije Salitovića, vidio sam da je ovaj džemat, hvala Bogu, jako dobar, jako stabilan, veliki džemat sa puno vjerskih aktivnosti i vidio sam šta mi je činiti. A to je na prvom mjestu da se održi kontinuitet rada, dugogodišnji kontinuitet dobrog rada Ibrahima Efendije Salitovića na svim poljima. Na prvom mjestu to je mektepska nastava. Ibrahim Efendija je vrijedno radio sa mektepskim đacima. Posljednjih nekoliko godina polaznici Mekteba Solina pokazuju zavidne rezultate na mektepskim takmičenjima na nivou Međlisa Islamske zajednice Tuzla, Muftijstva Tuzlanskog, ali i Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Mi ćemo nastaviti rad u Mektebu. Do sada je upisano oko 45 učenika mektepske nastave, kako je evo već i bolje vrijeme, očekujemo još nove upise. Rad sa mladima također
ćemo raditi, ako Bog da, u kontinuitetu. Već imamo petkom navečer halku Kur'ana za mlade, gdje oni uče sufaru, ko nije naučio učiti u Kur'anu, a oni koji već znaju da uče Kur'an, već s njima radimo na teđvidu, dakle na novim pravilima i na njihovom usavršavanju učenja Kur'ana. I za ostale džematlije u ovoj džamiji četvrtkom imaju halku Kur'ana i uglavnom je to za žene. Tokom Ramazana, kao i u ostalim džematima, provode brojne aktivnosti. Što se tiče ramazanskih aktivnosti, evo nakon pandemije ili evo ona još uvijek traje, ali u nekom smanjenom intenzitetu, planiramo uz Božju pomoć vratiti koliko je to moguće ramazanske iftare, kako porodične, tako i naše džematske zajedničke iftare. Imamo neke ideje koje planiramo realizovati da okupimo džematlije, džematski odbor na jednom većem iftaru u našem džematu, da okupimo također omladinu na posebnom iftaru, mektebske džake također i da im svima posvetimo pažnju, da im ukažemo na blagodati Ramazana. Pored svih džematskih i džamijskih aktivnosti uz Ramazan, poput teravih namaza, učenje mukabele, dersova itd.